Šume Srpske dobile su novi informacioni sistem namijenjen za evidenciju kretanja šumskih drvnih sortimenata. Aplikacija ima za cilj da onemogući spekulacije i malverzacije bilo kojeg pojedinca ili šumskog gazdinstva. Vlada Republike Srpske za ovaj projekat izdvojila je 19 miliona maraka. Praćenje šumskih drvnih sortimenata od trenutka sijače do otprimanja šumama Srpske biće dostupno putem novog informacionog sistema. Cilj je da ovo preduzeće ima uvid u cjelokupni rad na terenu i da se spriječe bilo kakve malverzacije. Sistem je uveden iz razloga da bi imali što efikasnije, što brže, što bolji rad, proces na terenu, a isto tako da u realnom vremenu, u realnom prostoru znamo šta nam se dešava na terenu. Projekat implementacije novog informacionog sistema obuhvatio je 32 organizaciona dijela javnog preduzeća. Aplikacija je do sada registrovala više od 103.000 metara kubnih sječe šumskih drvnih sortimenata. Tri velike cjeline, 33 poslovna modula sa svojim podmodulima čini zaista jedan ogroman poduhvat koji smo svi zajedno uradili i zaista se nadamo ovo što su rekli predsjednik vlade i direktor samog javnog preduzeća da će apsolutno ovaj sistem tek da pokaže ono zašto je implementiran. U informacioni sistem Šuma Srpske vlada je uložila 19 miliona maraka. Premijer Radovan Višković rekao da se putem kartice prati i ekonomski aspekt, a to su prihodovna i rashodovna strana, tako da se u svakom momentu može znati kako posluje neka organizaciona jedinica. U javnom preduzeću, u Ministarstvu poljoprivrede imat će ljudi uvida ko je danas šta uradio po imenu i prezimenu, ko je od kupaca šta dobio, koju klasu, koji kvalitet, da li je bilo preferiranja određenih kupaca i određenih klasa. Imali smo sve to u nekom prethodnom vremenu. Višković je napomenuo da drvoprerađivači koji su sklopili ugovor sa šumama Srpske od danas moraju to da poštuju u punom kapacitetu i da će se u to imati uvid. Dodaje da izborom nove vlade Srpske izvršena određena korekcija unutar ministarstva, tako da će u Ministarstvu poljoprivrede biti jedan resor koji će isključivo moći da ima uvid u stanje šuma Srpske.